Na planeti Zemlji, na kontinentu koji se zove Evropa, i to u južnom delu Evrope, na Balkanskom poluostrvu, nalazi se jedna mala divna zemlja po imenu Srbija. U Srbiji se, u njenom takođe južnom delu, nalazi srpska pokrajina Kosovo i Metohija. A na Kosovu i Metohiji opština Lipljan, u okviru koje se nalazi malo staro gradsko zavičaj našeg velikog Moše Odalovića. Lipljan je gradsko naselje i sedište istoimene opštine u Srbiji koje se nalazi u centralnom delu Kosova i Metohije. Smešten je 16 km južno od Prištine na ušću Janjevske reke u Sitnicu. Na teritoriji opštine Lipljan nalazi se mesto Staro Gracko. 23. jula 1999. godine nad stanovnicima ovoga sela albanski teroristi izvršili su masakr, ubivši 14 žetelaca na njivama. Staro Gracko nalazi se na 547 metara nadmorske visine, na 18 km od Prištine. Na Kosovu i Metohiji nalaze se mnoge srpske svetinje, kao što su manastir Gračanica, crkva Bogorodice Ljeviške, Visoki Dečani, Pećka Patrijaršija. Na Kosovu i Metohiji nalazi se srednjovekovni grad Zvečan. Prirodne lepote Kosova i Metohije su Šar planina, jezero Gazivode kod Zubinog potoka. U Starom Gradskom, u opštini Lipljan, na Kosovu i Metohiji, rodio se i odrastao naš pesnik Mošo Odalović. Mošo Odalović je do dana današnjeg odraz pravog srpskog domaćina. Živeo nam.